Ski opremu za predstojeću sezonu ljubitelji ovog zimskog sporta mogli su da nabave i na tradicionalnoj razmeni koja se organizuje svake godine u decembru. Prema rečima Jovice Cvetkovića, predsjednika skijaškog kluba Midžor, ovo je odlična prilika za ljubitelje skijanja da dođu do dobre i očuvane opreme. Veoma značajna, znači neka mogućnost finansijska, zapravo bezbolni put sa malo financija doći do ski opreme. Svi znamo koliko je skijanje skup sport, znači ova ski razmena je neophodna, znači to je popularizacija skijanja u gradu, popularizacija skijaških terena gore pod Basarskim kamenom. Dodaje da ovaj klub u cilju popularizacije ovog sporta realizuje i projekat za decu. Sa jesenje krosa koji je tu bio krajem oktobra selektirali smo 10 deteta i omogućili im klub sa ovim skromnim finansijskim sredstvima koje prima od grada. Omogućili smo im besplatno skijanje 7 dana u Bugarskoj na Pamporovu i besplatnu opremu. Pa ćemo vidjeti šta će biti. Ja se nadam da će biti nekih dobrih rezultata. Vodim od 5. do 12. januara na pripreme. Mi na pripremama u 3 smene imamo nekih 450 deteta. To je ogroman broj dece, negde oko 14 trenera. Veliku pomoć smo dobili i dobijamo gore od Pamporova AD, žičara, Bulgarija Ski, ekipe koja populariše skijenje u Bugarskoj. Razmena je korisna i značajna za sve ljubitelje ovog zimskog sporta, od najmlađih do najstarijih. Za decu je posebno značajna, jer zbog rasta brzo prerastu opremu i da bi nastavili da skijaju, potrebna je nova, kaže trener skijaškog snowboard kluba Stara planina Milan Pešić. Pa znači puno, pogotovo u današnje vreme, kad je sve to jako skupo, a deca pogotovo to menjaju iz godine u godinu i onda uz neku doplatu možete da nabavite nešto što će da vam odgovara u toku sezone ili dve. Zainteresovana su deca, mi organizujemo već nekoliko godina unazad akcije gde omasovljavamo skijanje u smislu svetski dan snega, tu besplatno vodimo decu na skijanje na Staru planinu prošle godine, preprošle. Imate božićnu školu gde je uvijek popunjeno i traži se mesto više. Razmenu ski opreme organizovali su skijaški klub Midžor, Dom kulture i sportski centar Pirot.